Iako se očekivalo da će danas biti usvojen budžet za finansiranje izbora, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vanrednoj telefonskoj sjednici nije donijelo odluku o odobravanju sredstava za održavanje općih izbora u oktobru. Za su glasali SDA, SNSD i DF, a protiv je bio HDZ. Ministri HDZ-a smatrali su da je riječ o nezakonitom glasanju, a ministar financija Vjekoslav Bevanda poručio je da se radi o političkom pritisku, te da je CIK instruisan od strane svojih političkih mentora koji siju laži, spletke i otvorenu mržnju. Istakao je Bevanda da će svoj posao raditi u skladu sa zakonom. Idealna šansa da to pokaže na djelu je u četvrtak, 19. maja, do kada Vijeće ministara ima vremena da obezbedi novac za izbore. U protivnom će, kako je to i najavljeno, u skladu sa svojim instrumentima uraditi međunarodna zajednica.